Dobroveče, vrijeme je za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. U najavi iz sadržaja izdvajamo teme dana. Područna škola u Priluku koju pohađa 65 učenika dobila inovativni sistem grijanja koji štedi energiju i ne zagađuje okolinu. Tuzlanski kanton posljednjim rebalansom prvi put izdvojio novac za projekte unapređenja sportske infrastrukture. Gradska uprava u Srebreniku započela aktivnosti na rješavanju problema vodosnabdjevanja nekoliko hiljada domaćinstava na području Tinje. Izgradnja centra za autizam u Tuzlanskom kantonu u završnoj fazi. Kantonalna vlada za finaliziranje aktivnosti izdvojila oko 25.000 maraka. U Banovićima upriličena promocija zakona o roditeljima i njegovateljima u federaciji. U srednjoj špionici u Srebreniku održana tradicionalna manifestacija Dani kruha i plodova zemlje. Sutra malo do umjereno oblačno, poslije podne postepen porast na oblake, u večernjim satima kiša. Direktorica pri Evropskoj službi za vanjske poslove Angelina Ajhorst u telefonskim razgovorima s političkim liderima u Bosni i Hercegovini apelirala je na nastavak dijaloga, pronalaženje rješenja za trenutnu političku krizu i fokusiranje na reforme, kako je navedeno u saopćenju delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Razgovarano je s političkim liderima Miloradom Dodikom, Bakirom Izetbegovićem i Draganom Čovićem, kao i s ministricom vanjskih poslova Bosni i Hercegovine Biserom Turković. Izražena je snažna zabrinutost Evropske unije u vezi s političkom situacijom u Bosni i Hercegovini. Iz delegacije Evropske unije su pozvali lidere da rade zajedno na iznalaženju rješenja kroz dijalog, kompromis i potpuni povratak u institucije Bosne i Hercegovine. Ovi razgovori prethode zajedničkoj posjeti Bosni i Hercegovini direktorice Ajhorst sa specijalnim izaslanikom Sjedinjenih Američkih Država za izbornu reformu u Bosnu i Hercegovinu Matthewom Palmerom od 27. do 30. oktobra, saopćeno iz delegacije Evropske unije. A nakon područne škole u Gornjoj Mauči i područna u Priluku koju pohađa 65 učenika dobila je inovativni sistem grijanja. Geotermalnu pumpu uz pomoć koje će se od ove zime zagrijavati školske prostorije zvanično je u rad pustila delegacija vlade Tuzlanskog kantona. U ovom investicijskom projektu su osim kantonalnih ministarstava za prostorno uređenje i zaštitu okolice i Ministarstvo obrazovanja i nauke učestvovali i Švicarski Caritas te Centar za ekologiju i energiju iz Tuzle. Učenici područnog odjeljenja osnovne škole Šerići u Priluku kod Živinica svečano su sa delegacijom vlade Tuzlanskog kantona pustili u rad novi sistem grijanja koji će štedjeti energiju i uopšte neće zagađivati okolinu. Da bi došli do ovoga finiša, znači mi smo morali da izvršimo rekonstrukciju krova ove škole, potpuno ugradnju stolarije, potpuno nova stolarija, zatim utopljavanje škole sa fasadom, zatim smo morali izgraditi mokri čvor. Nakon renoviranja staru su kotlovnicu na ugalj zamijenili geotermalnom pumpom vrijednosti 25.000 konvertibilnih maraka koja će prepoloviti troškove zagrijavanja školskog objekta. Što se tiče konkretno osnovne škole Priluk, ukupna vrijednost ovog programa jeste 67.000 konvertibilnih maraka, dok je Ministarstvo obrazovanja negdje oko 23.000 konvertibilnih maraka odvojilo za sanaciju, odnosno zamjenu azbestnog krova. Svakako će ovo biti test i vjerujem da će ovo biti veoma uspješan test i put kojim trebamo nastaviti vezano u svim ostalim osnovnim školama. Prema procjenama koje je uradio Švicarski Caritas, jedna od dvije organizacije koje su pomogle realizaciju ovog projekta, investicija će se, zahvaljujući korištenju toplote iz zemlje, otplatiti za 8 godina. U ovom slučaju iz zemlje izvlačimo 12 stepeni, dižemo na 65. To je jedan mali uređaj, kaže vam, on troši električnu energiju u tom kompresoru, ali je poenta da za 1 kW potrošene električne energije mi dobijamo 4, 5, 6, 7, zavisno od izvora toplote i stanja objekta u kojima se ta energija koristi, toplotne energije. Kad to prevedemo na nekakav jezik novca, znači, ako uzmemo da je prosječna cijena električne energije 12 feninga trenutno,
Od ove toplotne pumpe mi se nadamo da ćemo imati konstantan priliv, odnosno efekt 4 puta, mi ćemo dobiti kilovat toplotne energije za 3 feninga. Ovo je najčistija tehnologija u korištenju obnovljivih izvora energije, kažu investitori. Od ove godine koristit će je 2 škole u Tuzlanskom kantonu, a zahvaljujući uštedama koje ostvare, omogućit će da još škola dobiju priliku za ugradnju ovakvog sistema zagrijavanja. Ono što je dobro, ta sredstva iz ušteda koje će se ostvarivati tu, ta sredstva će ići prema ministarstvu, onda će se taj program plasirati u drugim školama. To je vrlo pohvalno, jedan izvanredan model. Mi se s druge strane kao ministarstvo trudimo da pored onih sredstava koje imamo iz ekoloških naknade koje namjenjujemo za ove projekte, da kroz saradnju sa stranim organizacijama obezbedimo što je moguće više sredstava i da projekat provedbe svih mjera energetske efikasnosti, pogotovo na javnu ustanovu, provedemo što je moguće prije. Iskustvo koje su stekli sarađujući sa kantonalnom vladom, švicarskim Caritasom i Centrom za ekologiju i energiju na ovom projektu, kažu u priluku, žele iskoristiti kako bi u nekoj od narednih faza za ovakvu ili sličnu investiciju kandidirali i područnu školu u Suhoj, te centralnu školu u Šerićima, koje se još griju na ugalj. Smrt svih 6 osoba koje su jučer stradale u požaru u brčanskom naselju Suljagića Sokak nastupila je uslijed trovanja ugljen monoksidom. Potvrđeno je iz tužilaštva Brčko distrikta. 5-godišnje dijete koje je jučer upućeno u KC Tuzla je u teškom stanju, odnosno u teškom zdravstvenom stanju. Ostalih 7 povrijeđenih osoba koje su prenoćile u brčanskoj bolnici osjećaju se dobro i bit će upućeni na kućno liječenje. Vlada Brčko distrikta osigurala im je privremeni smještaj i psihosocijalnu pomoć. Ono u narednim danima utvrđivaće se i uzrok požara. Tuzlanski kanton prvi put je izdvojio novac za projekte unapređenja sportske infrastrukture. Posljednjim rebalansom budžeta za te namjene izdvojeno je 700.000 konvertibilnih maraka. Na javni poziv moći će se prijaviti lokalne zajednice u kojima još nisu izgrađene sportske dvorane. Vlada Tuzlanskog kantona je kroz rebalans budžeta Tuzlanskog kantona izdvojila 700.000 konvertibilnih maraka za projekte unapređenja sportske infrastrukture. Taj novac će se direktno ubrizgati u projekte koji su vezani za sportsku infrastrukturu, a koje će predložiti javna preduzeća i javne ustanove koje su registrovane za sportsku djelatnost, ističe Zlatan Muratović, ministar za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona. Projekte će moći predložiti jedinice lokalne samouprave zajedno sa sportskim klubovima. Za sve nas ovo je izuzetno, evo da kažem, pozitivan iskorak i nadam se da ćemo i u narednom periodu i kod kreiranja budžeta za narednu godinu uzeti obzir da je ovo prvi puta da se ovakva jedna aktivnost radi i da to treba nastaviti i kod kreiranja budžeta i za sljedeću godinu i za sve godine koje su ispred nas. Mislim da ćemo na ovaj način sportsku infrastrukturu koja je zaista u lošem stanju unaprijediti i da ćemo na taj način stvoriti kvalitetnije uslove za naše sportiste kako bi donosili sve bolje i bolje rezultate na naš kanton. Javni poziv za finansiranje ovih projekata bit će objavljen uskoro. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade već je u fazi izrade kriterija na osnovu kojih će novac biti utrošen. Na sam javni poziv moći će se prijaviti, kao što sam već rekao, javna preduzeća i javne ustanove koje su registrovane za sportsku djelatnost, jedinice lokalne samouprave sa svojim projektima i sportski klubovi u smislu poboljšanja sportske infrastrukture. Vlada Tuzlanskog kantona ove godine na poziciji tjelesna kultura i sport izdvojila 855.000 konvertibilnih maraka kroz projekte sufinansiranja trenažnog procesa. Do sada je utrošeno skoro 500.000 maraka za 114 sportskih organizacija, 12 više nego prethodne godine. Nekoliko hiljada domaćinstava u Srebreniku, tačnije na mjesnom području Tinja i u okolnim naseljima, već decenijama imaju velike probleme zbog nepostojanja kvalitetnog vodovodnog sistema i nedovoljnih količina vode za osnovne životne potrebe. Problemi su naročito izraženi tokom ljeta. Gradska uprava u Srebreniku započela je s aktivnostima na rješavanju ovog gorućeg problema.
Na pretposljednjoj sjednici Gradskog vijeća Srebrenik prezentirana je detaljna informacija u vezi dosadašnjih aktivnosti na realizaciji projekta vodosnabdijevanja za mjesno područje Tinja i gravitirajuća naselja. Za gradsku upravu, kao što je to više puta istaknuto, rješavanje ovog višedecenijskog problema je prioritet svih prioriteta. Krajem prošlog mjeseca završen je proces tenderisanja hidrogeoloških istraživanja bunara BGD 11 u Mramoru. Komisija je utvrdila da od ostavljenih ponuda samo jedan izvođač u potpunosti ispunjava sve formalno pravne, tehničke i financijske kriterije i najkasnije za 4 mjeseca trebali bi biti poznati i konkretni i egzaktni podaci o količini i kvaliteti vode na izvorištu, na osnovu čega će se moći krenuti u realizaciju ostalih faza ovog kompleksnog projekta. Ono također što je konstatirano kao jedna velika prednost ovakvog načina rješavanja problematike vodosnabdijevanja jeste što će odmah po verifikaciji elaborata o klasifikaciji, kategorizaciji nakon urađenog projekta HGE istraživanja moći se krenuti paralelno u izvođenje svih projektno ranije definisanih bitnih elemenata, a to su projekat rekonstrukcije ili izgradnje nove bušotine sa pumpnom stanicom, projekta primarnog potisnog voda, projekta primarnog gravitacionog voda i projekta bazinskih sistema. Financijska sredstva za projekat vodosnabdijevanja mjesnog područja Tinja i okolnih naselja su već obezbjeđena i deponovana za ovu namjenu, a riješeno je i vrlo bitno pitanje imovinsko-pravnih odnosa koje često zna biti kamen spoticanja u projektima ovakve vrste. Ono što je kao pozitivan rezultat identifikovano na ovoj sjednici gradskog vijeća u okviru ove tačke jeste u potpunosti riješenost svih imovinsko-pravnih odnosa. Naime, grad Srebrenik je vlasnik parcele na kojoj se nalazi bušotina BG11. Također, kompletna dionica potisnog voda i primarnog gravitacionog voda se nalazi na lokalitetu koja je vlasništvo države, odnosno tretira se kao državna svojina. I ono što je posebno kvalitetno i bitno kad je u pitanju ova tačka dnevnog reda jeste da je jednim od zaključaka u okviru ove informacije definisano da se najveći dio svih radova na rješavanju ovog projekta mora završiti ili mora biti završen do 31.12. sljedeće godine. Još jedan bitan segment projekta vodosnabdijevanja Tinje i gravitirajućih naselja jeste rješavanje pitanja lokacije na kojoj bi se gradio bazinski sistem. Tu je svoj veliki doprinos dao gradski vijećnik i poznati srebrenički humanista Fahir Zukić Butro, koji je gradu Srebreniku poklonio zemljište površine od oko 1000 kvadrata, a koje se nalazi na području mjesne zajednice Previle na potpuno odgovarajućoj poziciji nadmorskoj visini i ispunjava sve preduslove da se na toj lokaciji gradi bazenski sistem. Nalazimo se na parceli koju sam lično kao čovjek darovao gradu Srebreniku, odnosno mjesnom području Podrašje, Tinja, Previle, za izgradnju bazena na Previlama. To je oko 1000 kvadratnih metara, ili kako mi to kažemo, dunom zemlje. Tako da prije svega sam najsretniji što se ova parcela nalazi na mjestu gdje odgovara da se gradi bazen i ja se nadam da ovom prilikom građani mjesnih područja će biti sigurno zadovoljni, jer ovo dajem znači bez ikakve naknade, tako da je ovaj projekat pripomognut sa moje strane. Inače, Fahir Zukić Butro je nedavno u naselju Marinica, nedaleko od lokacije zemljišta predviđenog za izgradnju bazinskog sistema, izgradio i pustio funkciju i HR česmu, koja bi simbolično trebala značiti i početak trajnog i kvalitetnog rješavanja pitanja vodosnabdijevanja za nekoliko hiljada domaćinstava na mjesnom području Tinja i u okolnim naseljima. U nastavku dnevnika. U Banovićima upriličena promocija zakona o roditeljima njegovateljima u federaciji. U srednjoj špionici u Srebreniku održana tradicionalna manifestacija Dani kruha i plodova zemlje. U povodu Dana penzionera u Doboistoku organizovano druženje i sportsko-rekreativno takmičenje penzionera. Sutra malo do umjereno oblačno, poslije podne postepen porast na oblake, u večernjim satima kiša.
Izgradnja centra za autizam ulazi u svoju završnu fazu. Prema riječima ministra za rad, socijalnu politiku i povratak u vladi Tuzlanskog kantona Esada Džidića, ostaje još finaliziranje aktivnosti na izradi zakona o formiranju centra kao javne ustanove, što bi trebalo biti okončano koncem ove ili početkom naredne godine. Inicijativa ministra Džidića je i da centar nosi naziv Mehe Sadikovića, koji je nedavno preminuo od posljedica koronavirusa. Za završnu fazu radova vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je oko 25.000 maraka. Više od dvije decenije traje borba roditelja djece sa autizmom na području Tuzlanskog kantona. Izgradnjom centra za autizam, koja ulazi u završnu fazu, prije svega će djeca imati neprocjenjivu korist jer će imati svu potrebnu njegu i profesionalnu pomoć. Završna faza izgradnje podrazumijeva i doradu zakona o formiranju centra za autizam, čime će biti definiran rad ustanove, ali i zaštićena osnovna prava ove populacije. Cilj je pratiti evropske standarde i djeci i osobama sa autizmom omogućiti adekvatne uvjete za rad i napredak. Time bi Centar za autizam bio prva ustanova ovakvoga tipa u BiH. Tako je vlada Tuzlanskog kantona na svojoj posljednjoj sjednici izdvojila oko 25.000 maraka za ugradnju podstanice za grijanje. Sljedeća na potezu je gradska uprava. Da se formira komisija za tehnički pregled. Jutro smo na kolegiju dogovorili, znači pomoćnik je danas u gradskoj upravi, dogovorit će se termin tehničkog pregleda. Također smo dogovorili na ministarstvu da se ubrza donošenje zakona o formiranju javne ustanove Centra za autizam i u određenoj formi bi to trebalo da bude gotovo za nekakvih 10 do 15 dana s obzirom da je ozbiljna tematika. Zakonu treba prići vrlo ozbiljno, kaže ministar Džidić. Očekuje da će se nacrt zakona vrlo brzo naći na vladi kako bi se potrebne troškovi za formiranje javne ustanove mogli kreirati u budžetu za narednu godinu. Ono što sam ja predložio danas na vladi, a to je da se u samom nazivu, znači javne ustanove Centra za autizam, pomene, odnosno da taj centar nosi ime Mehe Sadikovića, koji je praktično svoj život posvetio Centru za autizam. Podsjećamo, Meho Sadiković, roditelj sina sa autizmom, bio je najveći borac za izgradnju Centra za autizam u Tuzli, ali ga je iznenadna smrt omela u namjeri da otvori vrata ove institucije. Udruženje na čijem je čelu bio okuplja oko 50 porodica osoba i djece sa autizmom koje već 20 godina čekaju na ustanovu u kojoj bi mogli smjestiti svoje najmilije kojima je potrebna pomoć. A nedavno je usvojen zakon o roditeljima i njegovateljima koji tretira najosjetljivije kategorije stanovništva. Cilj zakona je da se jednom od roditelja osoba sa invaliditetom prizna pravo na status roditelja i njegovatelja te da mu se omogući mjesečna naknada u visini minimalne plate uz pripadajuće doprinose. U Banovićima je nedavno upriličena prezentacija ovog zakona. Zakon o roditeljima i njegovateljima u Federaciji Bosne i Hercegovine predstavlja pozitivan korak u ostvarivanju prava osoba sa posebnim potrebama, osoba sa invaliditetom, rečeno je na javnoj prezentaciji zakona u organizaciji Centra za socijalni rad Banovići. Zakon u okruženju uveliko postoji, a u Federaciji Bosne i Hercegovine bi sa primjenom trebao početi od 1. januara naredne godine. Uvažavajući obaveze roditelja koji imaju djecu sa posebnim potrebama, da takve porodice nisu bile u stanju ni da traže zaposlenje, znači članovi porodice nisu bili u stanju da traže zaposlenje iz razloga što je ogromna briga prema djeci o kojoj sa posebnim potrebama. Iz tog razloga ovaj zakon i predstavlja jedan iskorak da će roditelji dobiti status zaposlenika, dobivaće novčanu naknadu u visini najniže plate u federaciji na koju će biti uplaćeni porezi i doprinosi i praktično roditelji dobivaju status radnog odnosa. Zakon o roditeljima i njegovateljima u Federaciji Bosne i Hercegovine je jako dobro sistemsko rješenje jer se radi o jednoj od najranjivijih kategorija stanovništva, kazala je direktorica Centra za socijalni rad Banović i Meriman Umanović, naglasivši da se i na brojne druge načine nastoji poboljšati sistem socijalne zaštite. Trenutno smo znači u proceduri postavljanja pristupne rampe. Nastojimo znači da otklonimo drugi arhitektonski
zakonske znači barijere kad su u pitanju osobe sa invaliditetom. Nekako u ovom razgovoru želim da stavim fokus na osobe sa invaliditetom jer je to tema današnjeg dana, ali nastojat ćemo u saradnji sa lokalnim vlastima i poboljšati znači generalno sistem socijalne zaštite. Javnoj prezentaciji Zakona o roditeljima i njegovateljima u Federaciji Bosne i Hercegovine prisustvovali su i predstavnici općine Banovići, koji su izrazili zadovoljstvo usvajanjem zakona, naglasivši kako će općina dati maksimalnu podršku Centru za socijalni rad prilikom njegove implementacije. Manifestacija Dani kruha i plodova zemlje već 15 godina se održava u Špionici Srednjoj kod Srebrenika. Tradiciju su nastavili ove godine uz prezentaciju i degustaciju specijaliteta kuhinje ovog podneblja. U mjestu Špionica Srednja kod Srebrenika održana je tradicionalna manifestacija Dani kruha i plodova zemlje koja promoviše tradicionalni način života, proizvodnju organske hrane, narodna jela i običaje ljudi ovog kraja. Nakon što prošle godine nije organizovana zbog pandemije koronavirusa, ovogodišnju 15. po redu manifestaciju uspješno je organizovala koordinacija hrvatskih katoličkih udruga. Ono što nam je jako bitno da i u ovim, evo, ajmo reći, teškim vremenima još uvijek zbog koronavirusa, da uspijevamo održati tradiciju obilježavanja dana kruha, tradiciju proizvodnje hrane na selu, tradicionalnog načina pripremanja, ajmo reći, i zdrave hrane, sve ono što su pripremale naše bake, majke. Sva ta udruženja su svojim prisustvom, donošenjem hrane koju su pripremala, pomogla su nam da ova manifestacija uistinu bude i bolja i ljepša. Dani kruha su inače dani kada zahvaljujemo Bogu na plodovima zemlje koji su nam podareni i koji su osnov za naš život. Mi kažemo da je kruh sinonim za život jer je kruh hrana bez koje naše tijelo, naš organizam ne bi mogao opstati, znači potrebno nam je za život. I ovom prigodom, evo, na kraju jeseni kada se ubiru plodovi, zahvaljujemo na tim plodovima. Ja također moram naglasiti da uz Božji dar bezvrijednih ruku koji obrađuju zemlju, koji ubiru te plodove, koji prerađuju plodove, ne bi nam to puno značilo. Stoga smatram da trebamo zahvaliti osim Bogu na plodovima zemlje, trebamo zahvaliti vrijednim rukama koji obrađuju tu zemlju, koji ubiru plodove, koji prerađuju u hranu koja je nama potrebna za život. I ove godine, kao i prethodnih nekoliko stotina posjetilaca manifestacije Dani kruha, mogli su uživati u raznim delicijama tradicionalne kuhinje, poslasticama i pićima, a organizatori su pripremili i bogat kulturno-umjetnički program. U vremenu pandemije i generalno vrlo teškog položaja penzionera, Savez penzionera umirovljenika Tuzlanskog kantona je za svoje članstvo u Dobu istoku organizovao druženje i sportsko-rekreativno takmičenje. Ova manifestacija je dio programa obilježavanja Dana penzionera Federacije koji se obilježava sutra. Savez penzionera umirovljenika TK je u Dobo istoku organizovao druženje i sportsko-rekreativno takmičenje penzionera. Domaćin takmičenja je bila organizacija penzionera općine Dobo istok, a pokrovitelji vlada TK i općina Dobo istok. U okviru obilježavanja dana penzionera 25. oktobra danas smo u Dobo istoku organizovali kantonalno takmičenje na nivou Saveza udruženja penzionera iz disciplina šah, pikado i gađanje iz vazdušne puške. Učešće na ovom sportskom takmičenju uzelo je 14 općinskih i gradskih udruženja članice Saveza udruženja penzionera Tuzlanskog kantona. U okviru ovih prazničnih dana, ovo je jedna od manifestacija. Mi mjesec oktobar provodimo u znaku obilježavanja. Krećemo posle ovoga obilazak penzionera koji su bolesni, koji su stari i iznemogli i uručit ćemo svima jednokratne pomoći koje će dodijeliti Savez udruženja penzionera Tuzlanskog kantona, a koje je pokrovitelj vlada Tuzlanskog kantona. Manifestacija u Dobo istoku je dio programa obilježavanja 25. oktobra Dana penzionera umirovljenika Federacije BiH. Zahvaljujemo se našim domaćinima
Udruženju penzionera Doboj Istok, načelniku općine i predsedavajućem općinskog vijeća, koji su kao jedni od pokrovitelja ove manifestacije vladi kantona koja je pokrovitelj i najavljuje svečanu sjednicu Saveza udruženja penzionera Tuzlanskog kantona 25. oktobra u sali Rudara Tuzla. Organizacija penzionera općine Doboj Istok je bila dobar domaćin druženja penzionera TK. Mi smo danas počastovali da budemo domaćini ovog veoma vrijednog turnira. Zahvaljujem se gostima, takmičarima, želim fair borbu i da bolji pobjedi. U ovom složenom vremenu blokada, političkih kriza, pandemije i generalno vrlo teškog položaja penzionera, Savez penzionera umirovljenika TK i svi penzioneri pokazuju da unatoč svemu mogu slati i poruke optimizma. Na kraju i dalje upozoravamo da bitku protiv koronavirusa možemo dobiti samo masovnom vakcinacijom. Stoga nadležni apeluju na obaveznu vakcinaciju. Ako se do sada niste vakcinisali, to možete učiniti na najbližem vakcinalnom punktu. Toliko u nedjeljnom dnevniku, slijede i sportske aktualnosti. Hvala vam za pažnju. Ugodno večer.